بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova koji nas je počastio sa blagodatima neizmjernim. Njemu hvala na uputi, njemu hvala na svim blagodatima u kojima svakodnevno uživamo, često nesvjesni da te blagodati dolaze od gospodara nebesa i zemlje i često podrazumijevamo te mnogobrojne blagodati. Zato smo tu da osvještavamo svoja srca i da na ovom prolaznom, kratkotrajnom dunjaluku spoznamo od koga nam blagodati dolaze i čijoj se to milosti i nagradi na budućem svijetu nadamo. Salavat i selam našim poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tavačkog mešćida, da mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u želji i u namjeri da što je moguće više oplemenimo sebe i svoj karakter sa vrijednostima vjere koja treba da bude naš stil i način života. Najvrednija djela su ona na kojima insan ustraje, pa makar ta djela bila i mala. Upravo nas je Hafiz Vedat počastio sa učenjem ovih ajeta iz Kur'ana i razmišljam evo na samom početku zajedno sa vama gdje uzvišeni Allah govori o osobinama dženetlija. I jedna od osobina dženetlija kada uđu u džennet na sudnjem danu, bit će da će kazati hvala Allahu koji nas je počastio i uputio na ovu blagodat da uđemo u džennet. Da nas on nije uputio, mi ne bismo upućeni bili. I zato, braćo i sestre, onaj ko želi da vidi da ide putem koji vodi ka džennetu, samo neka se preispita da li svaku blagodat u svome životu pripisuje Allahu Dželešanuhu. I to je izuzetno bitno, znate. Možda u vremenu kada ti šeitan prokleti dođe i kada ti tvoj nefs i ego kažu pa gledaj, ti si dobar, ti dođeš na predavanje, ti si bolja od svojih kolegica, tebe zanima šta se to govori u džamijama. Ili ti si bolji ili bolja zato što slušaš vjerska predavanja od nekoga ko možda nemarno srce ima. Samo se sjetiš u tom trenutku, hvala Allahu, on me uputio. Da me Allah nije uputio, ja ne bi upućen bio. Uspio sam nešto u životu, Allah me je pomogao. Postigao sam nešto u životu, jesam se trudio, ali Allah mi je dao priliku da se trudim. Mogao mi gospodar tu priliku uskratiti. Tako da, govorim vam ovo, braćo i sestre, mladići, djevojke, da je izuzetno bitno da bismo uspjeli u ispravnom razumijevanju vjere, uvijek moramo ostati prizemni i čvrsto moramo koračati po zemlji. Nijedna blagodat, nijedan uspjeh, nijedno postignuće ne treba da nas učini da se smatramo boljim od drugih insana, iako treba da znamo za svoju vrijednost. Pogotovo kada su u pitanju neke vještine, kada su u pitanju neki procesi, kada je u pitanju rad sa ljudima u smislu da moraš da se pokažeš da nešto znaš. Ali nikad ne smijemo da se, zbog onoga što nam je Allah dao i svoje milosti prema nama od blagodati, ne smijemo da se uzoholimo. I zato, braću i sestre, u vremenu kad je teško možda doći u džamiju na predavanja, ti to, hvala Allahu, čuvaš. U vremenu kada većina sluša muziku na YouTube-u, ti slušaš predavanje. To je trend jedan. Sada ti si promijenio taj trend, ideš protiv onoga što većina radi. Nemojte da ni u jednom trenutku učinimo jednu lošu uslugu sami sebi, a to je da pomislimo da imamo srca koja su bolja od onih koje možda ne idu tim putem. Izuzetno je važno to, braćo i sestre, jer ovo naše društvo, ovaj naš grad, ova naša domovina, općenito vapi za ljudima koji su ponizni pred Allahom Dželešanuhu, koji su skromni, koji nisu oholi i koji su zapravo svjetlo i dobro na dvije noge, a ne može onaj koji je ohol biti dobro na dvije noge. I zato nam je, braćo i sestre, izuzetno bitno da i kada vidimo da se trudimo, da idemo putem dobra, da to ne pripisujemo sebi, nego da budemo od onih robova Allahovi koji to zaista pripisuju njegove blagodati prema nama. Nas je Allah počastio, evo da i ovom vrućem, već ljetnom danu, mi dođemo u naš mešćid, da odvojimo vrijeme. Jer vjerujte, braćo i sestre, to je jedna ogromna blagodat. Mi to, evo ponavljam po drugi, treći put, ali mi te stvari podrazumijevamo, braćo i sestre. Znate?
A može Allah dragi da dadni, nije se jednom desilo da onaj koji je bio na 5 dnevnih namaza da je namaz ostavio. Ja sam te ljude upoznao, braću i sestri. Upoznao sam djevojke koje su hijab nosile i hijab su ostavile. Upoznao sam mladića koji je izmetio svojim roditeljima nakon toga najgore stvar prema roditeljima učinio. Upoznao sam mladića koji nikada nije u životu ni u kladioncu ušao, ni alkohol konzumirao i nakon toga u jednom trenutku pokleknuo je i krenuo je putem zla. Nije nemoguće, znate. Zato je, braćo i sestre, važno da prije svega srca svoja čistimo odgajamo. Bez toga sva priča, sva teorija, sam fikih, hadis, nema težinu. Zašto? U koju će posudu da uđe to znanje? U kakvu posudu? I zato čuvajmo tu ljudskost u sebi, čuvamo tu čistoću naših srca, jer kada bi najljepši sadržaj, da ne znam ti kakva predavanja slušate, znate, danas mi imamo taj trend, kaže dajte nam predavanja, dajte nam što više dobrih predavača, treba da nam govorite, dakle, ljudi to traži, nije to sporno, braćo i sestre, mi treba da radimo sa ljudima, pogotovo ova ulema koja ima tu obavezu, ali gledajte, braćo i sestre, ako insan zanemari, ako čovjek zanemari i zaboravi da je srce posuda koju on mora da čuva, ne može nijedan predavač da čuva tvoje srce. Jer svaki predavač i svako predavanje, govorim prvo iz svoje perspektive, kad ja učim i slušam nekoga drugog, u stvari to je ono što pada na naša srca. I kad najveću istinu neko govori, bilo koji ali, kad najčešće šerbe sipa, ako naša posuda koja se srcem zove nije čista, to će se šerbe i to će se znanje pogrešno razumjeti. Šerbe će se uprljati, a znanje će se pogrešno razumjeti. Jel shvatate, braću i sestre? Dakle, ne može niko za tebe uraditi taj posao. I zato čuvajmo ta svoja srca, čuvajmo tu vezu sa Allahom, nastojimo da imamo taj kontinuitet. Kad ovako dođeš i razmišljaš, sve se bereš i oduzmeš u svome životu, dođeš uvijek da spoznaje da jednostavno ostaješ ti, tvoja dobra djela, tvoje manet u vidu porodice, posla, oni stvari kojima si zadužen i ostaje ono dobro djelo koje ćeš kao trag da ostaviš iza sebe među ljudima da se njemu nadaš na sudnjem danu. I zato, braćo i sestre, jedna od najvećih blagodati koju čovjek može da ima, a koju mi često podrazumijevamo, jeste da se ustraje na putu dobra. Ogromna blagodat. To je ono što je osjedlo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I zato se mi ovdje družimo da bismo govorili o hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ne bismo li bili od onih robova Allahovi koji su išli tim putem. Stali smo u red samo za Božju milost. Mi nikad ne znamo da li smo zadobili Allahu milost. Mi se trudimo, ali mi želimo da stanemo u red za Allahu milost. Mi molimo gospodara da i naš dolazak ovdje, i učenje naše vjeri, u našoj vjeri, i nastojanje da svoj ahlak mijenjamo i popravljamo, da to sve bude u stvari ono što će biti šefađa, zagovornik za nas na dan kada ni metak ni sinu neće koristiti, da nas Allah na tom putu pomogne, da nam da bereketa u znanju, da nam srca naše očisti, da ustrajemo na putu dobra, da se ne uzoholimo, da se ne uznosimo nad onima koji ne idu putem vjere i znanja i da nas uzvišeni Allah počasti da činimo dobro dok smo živi, a onda da nas zbog tog nijeta i zbog te namjere počasti sa vječnom nagradom na budućem svijetu. Amin, rabbel alamin. Da proučimo dovu i fatihu pred duši mama Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillahi ta'ala, al-Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi babu al-insati yawm al-jumu'ati wal imamu yakhtubu wa idha qala li sahibihi ansit faqad lagha. Subhanallah. Šutnja petkom dok imam drži hutbu i ako bi čovjek svome drugu pokraj sebe rekao šuti, dakle ušuti se, pogriješio bi. Pa na početku prije samog hadisa imam Buharija navodi predaj i kaže wa qala Salmanu anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam yunsitu idha takallama al-imam. Pa se prenosi od Selmana Farisije, dakle Selmana Perzijanca, tog plemenitog ashaba koji je dugo tražio istinu i put da spozna, da upozna poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da spozna istinu. I zato braćo i sestre, znate, nekad ljudi postavljaju pitanje, na šta ako neko nije živio sa roditeljima muslimanima, ili šta ako neko je rođen daleko od džemata, od imama, od prilike da sazna za Kur'an. Allah Dželšanu je pravedni gospodar. Znate, Allah zna za svačiji trud i nijet da spozna istinu. I Allah je taj gospodar plementi koji će pravedno vagati ljudska djela. Jer mi ne znamo čiji uzdah je kod Allaha veći možda od 10 godina i više namaza. Ne znamo mi. Naravno da mi koji znamo za istinu treba da za istinom idemo.
ali mi ne znamo vrijednost i težinu naših dijela. I zato to što smo okruženi sa ljudima koji su koji se izjašnjavaju kao muslimani, hvala Allahu, imamo slobodu, imamo džemate, imamo džamije, imamo ljude od kojih možemo da učimo. Možda nam je to samo još veći teret i odgovornost pred Allahom da još bolji vjernici budemo, a možda mi taj emanet nismo ispunili. Mi se trudimo, ali ne znamo. Dok neko ko je daleko od svega i za istinom krene, kaže gospodar, وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَ. Onaj ko bude vjerovao u Allaha, Allah će srce njegovo uputiti. I zato kad ulema prevodi one ajete, إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ ili قَوْمَ الْكَافِرِينَ, Allah neće uputiti nevjernički narod. Može se prevesti u nekim tumačenjima, Allah ljude nikad ne upućuje na nevjerovanje. To je ljudski izbor. Isto tako kad Allah Džošanom kaže, Allah će uputiti koga hoće. Jeste, koga hoće Allah, ali onoga ko hoće. Dakle, onoga ko istinu traži. I Selman nam je Allahova mudrost kao paradigma. Kad se istina traži, da do istine se dođe. Iz daleke Perzije, gdje se vatra obožavala, gdje se nije za Allaha znalo, toliki put prešao da bi upoznao i spoznao istinu, onda nema niko, kao što se jednom hadisu navodi, nema opravdanja pred Allahom čovjek koji preživi 60 godina ne spozna istinu. Ne spozna la ilaha illallah. Samo spominjem Selmana za razmišljanje. Ovdje se od njega prenosi da je od vjerovjesnika sallallahu alaihi sallam kazao, da je on rekao, dakle prenosi se da je Resulullah sallallahu alaihi sallam rekao, kad imam bude držao hudbu, treba čovjek da šuti, odnosno oni koji ga slušaju, treba da šuti. Ovaj glagol, inače, ensata, ili insat u smislu šutnje, najpoznatiji kontekst gdje se u Kur'anu spominje šutnje jeste upravo vezano za Kur'an. Kad uzvišeni Allah kaže وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, kada se uči Kur'an, slušajte ga i budite tihi, šutite, dakle, doslovno šutite, ne bi li vam se milost ukazala. Subhanallah. Kao da nas uzvišeni gospodar uči u ovom kur'anskom ajetu, ako želite da vam se Allah smiluje, slušajte, a onda poslije slušanja kaže šutite. Jer nekada čovjek možda sluša svojim ušima, ali ne sluša svojim srcem, znate. I govori mu se o ajetu nekom, govori mu se o poruci nekoj, ali njegovo srce ne šuti još uvijek u smislu da mu je dunjaluk najveća briga. Njegovo srce još uvijek žudi za nekim drugim ukrasima. I onda ta poruka Kur'ana, koliko god plemenita bila, ti mu govoriš to i on te sluša. Ali možda on nije ušutio svoje srce u smislu da mu je dunjaluk najveća briga, u smislu da mu je Kur'an ustav njegovog života, da mu je Božji propis iznad bilo čega drugog što ljudi mogu da kažu ili da donesu. I tu se krije tajne onome što nekada neko čuje neki kur'anski ajet i padne u takvo razmišljanje, u takav hal koji može biti nekada hal u smislu da sebe kori, a može biti hal zadovoljstva, radosti, veselja. A neko ima, kada bi mu sve ajete iz Kur'ana proučio, uopšte ga ne dotiče tu. I ovaj sluša, i ovaj sluša. Ali pojete, da li srce šuti u smislu da čuje poruku Božijega govora iz Kur'ana i Kerima. I sada 934. hadis, nekoliko poruka. Hadethena Jahja ibn Bukeir, kale hadethena Lejs, an Uqail, an ibn Šihab, kale ahbereni Sa'id ibn al-Musayyib. Pričao nam je Jahja ibn Bukeir, kazao da mu je prenio Lejs od Uqaila. On od ibn Šihaba, koji je rekao da ga je obavijestio Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib je bio jedan od najvećih učenjaka iz generacije Tabi'ina, jedan od 7 velikih pravnika Medine. Sa'id ibn Musayyib. Za njega su učenjaci tog vremena dali nadimak alimul ulema wa faqihul fuqaha. Dakle, učenjak svih učenjaka i fekih, pravnik svih pravnika. Poznat bio po tome. Inače, najviše se kaže družio s Ebu Hurejrom, između ostalog ženio Ebu Hurejrinu kćerku, pa je bio stalno u njegovom društvu. Ebu Hurera radijallahu anhu, znate da je prenio najviše hadisa od poslanika sallallahu alaihi sallam, pa je Sejidov lanac prenosilaca uglavnom bio preko Ebu Hureri. I zato, pazite, evo i to je lekcija. Ljudi s kojima se družite odredit će kontekst vašeg razmišljanja. Priče koje slušate odredit će šta ćete vi drugima pričati. Ideje s kojima se susrećete od ljudi koji su oko vas su ideje koje će da se roje u vašoj glavi, manje ili više.
I zato je važno, braćo i sestre. Znate, mi nekad očekujemo da nam je, imate mladića, djevojaka, razmišljaju da im je da izađu iz nekoga kruga začaranog u koji su upali, da im je da zarade novac neki, da im je da se pokrenu, da im je da nešto postignu u životu. A kad pogledate ljude s kojima piju kahve i društvo u kojem se kreću, to su, tu, niko od njih nema nikakvu ideju, nikakvo postignuće u životu, razumijete, da bi ga mogao nadahnuti, inspirisati da on nešto u životu uradi. Kažu, ti si prosjek 5 ljudi s kojima se najviše družiš. I zato samo nekada pokušajte da saslušate, da uhvatite društvo, uživo ili pa čak i preko interneta, danas su mogućnosti velike, od uspješnih ljudi, znate, bilo ko u sferi života, u okviru onoga što je moralno, naravno, što je kompatibilno sa vjerom, vidjet ćete kako ti ljudi razmišljaju i vidjet ćete kako se vaš način razmišljanja mijenja. Ti si vjerovao do jučer da je nešto nemoguće, onda upoznaš ljude koji su ti primjerom pokazali da je moguće. Ovo ili ono uspjeti. I onda počneš i ti da vjeruješ da je to moguće. Dakle, ovo navodim samo kao evo, Sejid ibn Musejib. I sad, naravno, mnogo je još tema vezano za ovoga velikana. Jedan, recimo, interesantni stvar u njegove biografije, kaže se tamo da 40 godina, kaže, je klanjao u džematu u prvom safu. Uvijek bi došao u džemat, kaže, prije nego što bi početni tekbir bio uspostavljen namaz. I kaže, pošto imao neke iskušenja sa emevijskom državu u kojoj je živio i bio na strani istine, pa zbog toga bi znao da završi u zatvor i da dobije neke udarce, da bude kažnjavan sa nekim bičovanjem. Znao se, jedne se prilike, kaže, desilo da je odsustvovao iz namaza i nakon što su ga pustili sa te neke torture, nakon što neko vrijeme prošao je da nije bio prisutan u namazu, vraća se i vidi nije stigao na namaz, izlaze ljudi iz džamije. U tom trenutku on se nasmijao i pitao ga, pa zašto se, kaže, smiješ? Kaže, tako mi Allaha, kaže, ovo su, kaže, lica ljudi koje prvi, kaže, put vidim u ovih 40 godina života. Pa kaže, zašto to? Kaže, prvi bi došao u džamiju, zadnji bi, kaže, izašao. I većinu, kaže, ljudi nikad im lice nisam vidio, jer bi toliko bio predan i posvećen namazu i džematu i badetu. I zato, braći i sestre, naravno, ovo nešto da nama danas zvuči nerealno, možda u našem kontekstu. I nije to nešto što je obaveza nama, da mi sad ostavimo sve svoje svakodnevne potrebe. Čovjek u ibadetu dok radi. A samo je poenta ovoga, braći i sestre, da budemo svjesni da mi nekada, znate, olako spustimo sami sebi granice i kriterije našeg odnosa prema Allahu zato što se poredimo sa ljudima koji su manje učinili. Pa dobro je, kaže, ja klanjam džumu, dovoljno je to, ovi ne klanjaju ni džumu. Alhamdulillah, znate, zadovolji se mladica ti. Ali pazite, u vjeri gledaš ove uzore, one koji su puno više postigli. U dunjalku reci, alhamdulillah, imam toliko i toliko koliko ima oni koji nemaju, toliko koji su gladni možda večeras, koji za večere nemaju, koji nemaju gdje da noći na miru u sigurnosti. Vrlo rijetko ćemo to za dunjal kazati, za dunjalčke elemente. Kada je pitanje vjere, nađemo sebi lako opravdanje. Zato Sejid i generacija sahaba tabina treba da nam budu jedna vrsta poticaja da i mi budemo puno bolji u svom odnosu prema Allahu dželešanu. En neba hurerete, dakle od Sejida se prenosi da Ebu Hurere radijallahu anhu da ga on obavijestio, enne Rasulallahi sallallahu alaihi ve sellem kal, da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao, idha kulte li sahibike jeumel džumuati ensit wal imamu jahtubu faqad lagaute. Kaže, kada kažeš, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada bi rekao drugu do sebe, onome koji sjedi do tebe, petkom na dan džumi, za vrijeme, dakle, hudbe, šuti, ne pričaj, ušuti se, a imam drži hudbu, faqad lagaute, zaista bi pogriješio bi. Poslanik sallallahu alejhi vesselam ovdje ashabima daje jednu važnu smjernicu i naznaku, a to je da ima jedan ozbiljan odnos prema farzu kakav je hudba i kakav je džuma namaz. U jednoj drugoj predaji se navodi da onaj ko nešto kaže za vrijeme džume, la džumate lehu, međutim kaže ulema da taj dodatak nije ispravan. I pazite, suština je u sljedećem. Zabranjeno je pričati za vrijeme džume. Međutim, onaj koji kad bi nešto rekao, on nije izgubio, nije mu pokvarna džuma, dakle, on ne mora ponovno klanjati podni, jer ne može naravno ponovno džumu saslušati. Ali umanjio vrijednost svoje hudbe i svoje džume. I zato ulema kaže da za vrijeme hudbe ništa ne treba da se govori, a kad bi se govorilo, samo se tri stvari smiju da kažu. Prvo da se odgovori na selam. Pa neki učenjaci kažu da bi odgovorio čak na selam za vrijeme džume, čekaj da imam sjedne u onoj pauzi dok uči dovu i dok nije ustao, dok ne drži hudbu, pa ako treba odgovori tiho na selam onome koji može selam nazvao. Druga stvar je da se odgovori na riječi kad neko kihne pa kaže alhamdulillahi, vađib je vjerniku da kaže jerhamuke Allahu, dakle da mu nazdravi, da mu odgovori na način da,
da Allah Đelešanuhu se tebi smiluje zato što si ti možda bolestan i zato što si kihnu. I treća stvar, kaže ulema, koja bi dozvoljena bila da se govori za vrijeme džume, jeste salavat. A i salavat kad donosiš za vrijeme hudbe, treba da bude srcem u smislu, samo za sebe, da ne ometa čak insan ni onoga pored sebe, osim da bi ga možda podstakao da im donese salavat. Ali, dakle, pojenta je u sljedećim, braću i sestre, da insan, muškarac koji dođe na džumu, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čak kad bi ti rekao drugu do sebe, šuti, i to ti je grijeh. E sad ima tu jedna druga dimenzija, prije nego što o tome objasnim nekoliko stvari, prvo da pojasnim, terminološki ova riječ legaut ili glagol lega, ima značenje qaulun batil, dakle, govor koji je batil, koji je neispravan, koji je nepotpun, koji je griješan, koji govor jednostavno koji vodi ka grijehu. Nešto što nije vrijedno, bezvrijedan govor. I u Kur'anu se u nekoliko konteksta spominje ova riječ lagu ili glagol lega. Zanimljivo je to, gledajte, recimo, kad razmišljamo kako je poslanik alejhi salatu vesselam to povezao svojim ashabima. Recimo, kad Allah opisuje stanovnike dženneta, kaže la yasma'una fiha lagwan. Dakle, stanovnici dženneta neće besmislicu slušati u džennetu. Wala ta'fimen, niti grešan govor, illa qilan salaman salama. Osim riječi mir, mir. Dakle, samo najčišće riječi će džennetlije da slušaju. Dakle, kada poslanik alejhi salatu vesselam kaže da onaj ko priča za vrijeme hudbe, pa čak mu i nije bio iskren, takav u stvari govori riječi koje nisu odlika stanovnika dženneta, kad povezujemo s ovim ajetom. Pa recimo da ajet kojem Allah dželešanu opisuje robove milostivog, pa kaže između ostalog, pored mnogo njihovih osobina, kaže وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Kad prolaze pored neke besmislice, pored griha, pored grešnog govora, pored nekog ambijenta u kojem se grijeh čini, oni dostojanstveno prolaze tuda. I zato kada vjernici prolaze pored nekoga ko čini neki grijeh, ne treba nikada da nas se na taj nivo spuštaju. Dakle, čak kad bi neko neke ružne riječi kazao, kada bi neko uvrijedio, kada bi neko omalovažavao, ne treba ni takvim ljudima davati na značaj. Allah kaže, vjernici kad prolaze pored onoga govora koji je pokvaren, koji je loš, oni prolaze dostojanstveno. Dakle, oni prolaze tuda sa punim poštovanjem. I to je jedan od najljepših principa, savjeta vjernicima koji imaju problema sa onim koji jezije te ljude, sa lošim komšijom, sa kolegom koji psuje Boga, koji radi velike grijehe, koji ne poštuje tebe kao vjernika. Kur'anski princip, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Kad im se obrate džahili, neznalci, oni samo mirno njima odgovore. Jer gledajte, jedna od najvećih želja pokvarnih ljudi jeste da te spusti na svoj nivo. To je šeitanluk u čovjeku. Šeitan proklet, do sudnjeg dana ga Allah prokleo. Šansu mu Allah dao. Proklet zato što je odbio da se Allahu pokori. Kaže, poklon se Ademu neću. I onda mu Allah daje šansu do sudnjeg dana da ljude navodi na stramputicu. Šta mu je najveći cilj? Da ljudi budu poput njega, da ljudi ne padnu Allahu na seždu. I taj šeitanluk u ljudima, u lošim ljudima, kada žele da drugi budu poput njih, kad žele da, kad već ja propada, neka svi propadnu, kad već ja ne mogu da uspijem, ne mogu da niko uspije. To je nešto što prvo mi moramo da čuvamo svoja srca od toga, a onda druga stvar, kad mi to kod ljudi prepoznamo, da na najljepši način, dostojanstveno, bježimo od takvog načina komunikacije. Kaže Allah, kada neznalce ti nešto kažu, samo mirno, dostojanstveno, prijeđeš preko toga. Ima jedan aforizam. Govori o tome, kao, kaže, kada se čovjek raspravlja sa ahmakom, kaže, to je, kaže, isto kao kada se neko valja u blatu sa svinjom. Kad tek nakon 2 sata spoznaš da svinja uživa u tome. E tako isto, dakle, ljudi koji su besmisleni, ljudi koji su džahili, neznalce, ahmaci, njima je najveći cilj da nekoga ko je sposoban, ko je čestit, ko je moralan, ko je alim, ko je u najmanju ruku ima ljepše ponašanje od njega. Njegova je hrana da te spusti na svoj nivo. E zato mi ne treba da nasjedimo na to, braće i sestre. Nikada ne treba da na to nasjedimo. Ne možete, da zato nekim ljudima ne morate ni odgovoriti jednostavno. Ne morate sa svakim komunicirati. Ne morate jednostavno. I pazite, ne možete da mislite da ako odgovarate svakome, ako se svakom objašnjavate, da ćete postići zadovoljstvo ljudi. Kad bi se nasadio na glavu da udovoljiš svakom čovjeku, jer si ti plemenit, želiš da si dobar, Allah mi opet bi bilo nezadovoljni s tobom. E zato te vjera uči da se ti usmiriš da se prema onim stvarima koje su važne, koje su suština. Vjera te čuva, dakle. Kad se neznalce obrati, ti samo njima kažeš
u najljepšem mogućem smislu, selam u smislu lijepog odgovora, dostojanstvenog odgovora, ideš dalje svojim putem. Dakle, samo pojašnjava na koji način poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima ukazuje simbolički šta je to šta znači progovoriti za vrijeme hudbe. Još jedan ajet samo u kontekstu ovoga lagova. Kaže Allah dželšanu za nevjernike: "Wa qala allazina kafaru." Subhanaka. Govore nevjernici. A pokušajte ovo da prepoznate. U svom ambijentu, u društvu, u medijima, na dunjalku kojeg živimo. Govore nevjernici koji ne vjeruju, dakle, ljudi koji ne vjeruju. La tesme'u li hadel Kur'an. Nemojte, kaže, slušati ovaj Kur'an. Velgau fihi la'allekum taglibun. Kaže, i pravite buku da bismo pobjedili tu kur'ansku poruku. Da ta poruka Kur'ana zbog naše buke ne bi došla do ljudi. Jeste li ovo primijetili dan danas? I ovo će biti do sudnjeg dana. Da će ljudi koji ne znaju za Allaha praviti buku, praviti islamofobiju, praviti pogrešno razumijevanje vjeri, paliti Kur'ane, odvraćati ljude od istine, nastojati da to urade. Zašto? Da ljudi ne bi prihvatili poruku Islama. Allahov je zakon da će njegova riječ uvijek biti gornja. I najbolji dokaz da je Islam istina i da je Kur'an Allahov govor je, što od pamtivijeka, od početka ljudskog roda, evo od kada Allah dao Kur'an 14 stoljeća, toliko je zajedničkih orkestriranih napada na našu vjeru, na Kur'an i Kerim, na Allahov govor, pokušaja da se stavi u stranu to. A danas je Islam vjera koja ima nominalno najviše sljedbenika na drugom mjestu nakon kršćanstva u čitavom svijetu. Dakle, kad bi gledao ljudski koliko je urađeno kroz historiju čovječanstva, pokušaja da se ljudi udalje od istine, od Kur'ana, a u stvari kontraefekat je samo postignut, to ti je najbolji dokaz da je Kur'an govor Allaha dželešanu. Dakle, ovaj jedan govor koji je besmislen govor, koji vjernik ne treba da ima, to je ono što nam Kur'an Kerim objašnjava. Ali kada taj govor nastaje, čak kad bi imao dobar nijet. Hajmo da vidimo zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako savjetuje svoje ashabe. Evo imaš dobar nijet i hoćeš da kažeš svome prijatelju na džumi, nemoj da pričaš. To ti je grijeh po riječima poslanika alejhi ve sellem. Zašto, braćo i sestre? Zašto, mladići i djevojke? Zato što nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je taj trenutak petka kao jedna simbolika, kao jedna metafora tvog odnosa prema Allahu, tvog nastojanja da naučiš nešto o svojoj vjeri. Da je taj trenutak petka vrijeme u kojem si ti isključivo suočen sa svojim slabostima i ti sebe preispituješ pred Allahom, niko te više oko tebe ne interesuje. Jer mi smo uglavnom takvi. Slušamo imama na hudbi, kažem, jesi li vidio šta ti je rekao? A onda nas poslanik, alejhi selam, ovim hadisom uči, nemoj ti da ušutkuješ nikoga. Nemoj ti da govoriš drugima šta da radi, ali ti uradi onako kako trebaš. Jesi li ti primijenio riječi toga imama? Jesam li ja primijenio ovo što govorim sada tu sebi i drugim? Jesam li ja uradio ono što treba da uradim? Što od mene onaj moja vjera odnos koji je zapravo smisao džume, a to je da izgradimo moralno odgovorne pojedince koji će da bude korisni u svome društvu. I zato bih ja volio da to bude jedna od poruka. Dakle, hudba, simbolika te hudbe jeste da mi preispitamo svoj odnos prema Allahu Dželšanu. Evo ovdje jedan ahbab, jedan moj kolega, sjećam se dobro, ispričat ću vam jednu anegdotu iz našeg zajedničkog džematskog rada i nikada vam to možda nisam govorio, ali evo, onaj, iz njegovog džemata došao je na moju hudbu prije skoro 10 godina u džemat, jedan čestit insan, i sad pita ga ahbab, kaže, kako je bilo kod Hafza Amara na hudbi, kaže, ma dobro je, kaže, dobar, i on kaže, ali taj hođa samo Allahu priča. Dakle, on je meni to vidio ko neku mahanu, znate. A ja sam zapravo uvijek pokušao da kažem ljudima, ovaj trenutak ovdje, ja govorim sebi, govorim tebi. Hajde da preispitaš ti svoj odnos prema Allahu. Ja svoj odnos prema Allahu da preispitam. Evo, priča do tebe kolega. Nemo ni njega da gledaš. Iako on gubi vrijednost džumi. Nemo ni njega da gledaš. Nemo njemu da govoriš šuti. Jer ti moraš prije svega da kažeš svome srcu šuti na to da ti dunjalog bude najveća briga. Šuti na to da ti Kur'an ne bude najveća radost. Šuti na to da propustiš ona dobra djela koja će te dovesti do Allahovog zadovoljstva. Dakle, ušuti ti svoje srce koje želi da uzme prolazne ukrase neki. I zato, braćo i sestre, ovdje, samo da sa tim zaokružim ovu poruku ovdje svoju. Dakle, ta odgovornost pojedinca, o tome sam nedavno i pričao i pisao, volio bih s vama da podijelim tu. Kad budemo doživjeli sve što nam se dešava u životu, kao direktnu poruku od Allaha dželšanuhu nama, mi imamo naravno emanet prema drugim ljudima, ali najviše moraš da preispituješ sebe. Mi bi uvijek druge da korigujemo, a vrlo, vrlo rijetko neko sebe popravlja, čita znakove koje Allah njemu daje. Allah te testira, kažu ulema, kroz tri načina. Prvi način kako te testira je da ti dadne ono što hoćeš, da bi ispitao tvoju zahvalnost. Drugi način kako Allah testira jeste da ti
dadne ono što želiš, što tražiš, ali nakon nekog vremena. To je da ispita tvoje strpljenje. I treći način je da ti Allah ne dadne ono što ti želiš, koliko god ti to traži, da bi Allah ispitao, iskušao tvoju vjeru u njega uzvišenog. I kad mi budemo gledali taj svoj odnos prema Allahu, kroz zahvalnost, kroz strpljivost, kao dvije dimenzije odnosa prema uspjehu i neuspjehu, prema blagodatim iskušenjima, a onda općenito svoj odnos povjerenja u Allaha, onda će na poruka tog imama sa te hudbe zapravo da dođe do naših srca. Onda, kad bi svako tako čitao i sebe preispitivo, ne bi bilo potrebe da insan govori ome drugom pored sebe šuti. I zato bih volio da ta hadis na takav način shvatimo, zaokružiti sa ovom pričom o povjerenju u Allaha Dželšanuhu. Mislim da je to ono što nam suštinski danas možda najviše i nedostaje u našem vremenu. Puno znamo o vjeri. Danas vidite je cool da ljudi idu u džamiju, cool je da se dignu ruke, da se prouči dova i fatiha. Danas je to trend. Danas ako nisi vjerski orijentisan, nećete prihvati društvo. Hvala Allah, pa je to tako. Ali s druge strane može biti izazov i zamka. Da iza toga, kao što u Medini, dakle, govorio sam, u Mekki nema munafika. Jer je u Mekki, ko kaže la ilaha illallah, život izložio, stavio na kocku. U Medini dolaze munafici. Kada su vjernici ojačali, kada je zajednica ojačala, kada su vrijednosti dobra postale dominantne. I tad izazov postaje da se vjera ne pretvori u jednu vrstu zelenog paravana, da iza nje može da stane i onaj ko nema čiste i česte namjere. Šta nam je tu obaveza, braću i sestre, da mi kao pojedinci jačamo povjerenju Allaha Dželšanu, samo kroz to povjerenje, istinsko povjerenje gospodara, mi možemo da sačuvamo iskrenu vjeru u svojim srcima, u svojim životima. Jedna priča koja je onako lijepa simbolika, kao više onako jedno poređenje, da vidite šta znači vjerovati gospodaru svih svjetova. Kažu, neki je planinar bio čovjek koji se penjao na planinu, nije vjerovao gospodar, nije vjerovao u Boga. I penjao se, i već je noć pala, u jednom trenutku on je krenuo da pada i nije više znao ni gdje se nalazi, pala je noć, jednostavno bio u jednom teškom stanju i kazao je u tom trenutku, u toj milisekundi dok je padao, kaže, Bože, pomozi me, nisam do sad vjerovao u tebe, ali ako me pomogneš, ja ću ti biti najodaniji. Niko neće biti odaniji prema tebi nego što sam ja. I u jednom trenutku dok je on to govorio, zaustavi se on. Stao je bio. I nakon toga čuje kao glas, naravno simbolika je priče, da razumijete poentu, čuje glas koji ga je dozivao sa nebesa i koji mu kaže, onako, ako si istinski povjerio u dragoga Boga, onda uzmi taj nož za svojim pojasom, presjeci ovo uže koje te je zaustavilo i bit ćeš spašen. I kažu, sutradan su ga našli smrznutog ujutro, kako se sledio, kako se čvrsto držao za ono uže, pola metra udaljen od visine od zemlji. Jeste razumjeli? Dakle, ako istinski vjeruješ Allahu Dželšanuhu, važno je da u trenutku teškoće imaš povjerenju gospodara. Da tu vjeru potvrdiš u onom najvećem mogućem iskušenju. I zato, braćo i sestre, kad kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nemoj da govoriš ni tom drugu, do sebe šuti. Zato što sam najpriči sebi da kažem šuti, jesam li ja svoju vjeru potvrdio pred Allahom Dželšanu? Jesam li ja u blagodatima Allahu zahvalan bio? A nije zahvalnost samo na riječima Alhamdulillah, nego zahvalnost ako mi Allah dao zdravlje, da ga koristim u pokornosti Allahu, ako mi je dao imetak, da dadnem zekat, pomognem siromaha, ako mi je dao znanje, da ga dijelim sa ljudima oko sebe, ako mi je dao ugled i poziciju, da služim ljudima oko sebe. To je zahvalnost. Ako mi je Allah dao iskušenje, jesam li se strpio? Je li šutilo moje srce da govorim drugima kad u stvari trebam da ja prvi test položim? Jesam li se strpio iskušenje? I nakon toga, kroz sve to što prolazim, da li sam od onih robova Božji koji su postigli potpuno povjerenje u Allaha Dželšanuhu? I zato, braćo i sestre, ovaj nas hadis uči na jedan izvjestan način, na jedan poseban način, da budemo od onih robova Allahovih koji nastoji da prije svega preispitaju svoj odnos prema dragom stvoritelju. Ja bih vas zaista zamolio da evo sad tim zaokružimo, jer sabor i strpljenje nije lako. Lakše je govor drugima da šuti na hudbi. Nemojte pričati. Jer mi tad imamo osjećaj da mi činimo dobro, da smo mi dobročinitelji, da popravljamo stanje. Ali suštinski stanje popravljam kad popravljam sebe. Suštinski, dugoročno. To je najbolji način mijenjanja stanja. Kad ja formiram sebe kako treba, usmjeravam sebe kako treba, pa kreiram porodicu koja je zdrava ćelija društva, pa onda ta zdrava ćelija društva pomaže društvu u cjelini općenito. To je suštinski dugoročno najbolji mogući put. Sabur nije lagan i nije lako to postići. A zbog toga je cijena strpljenja da drugom ne govorim koliko govorim sebi,
da će takav doći na stepen da ga Allah dragi voli. Molim Allah da nas pomogne da budemo od onih koji su istinski strpljivi, da budemo od onih koji strpljenja imaju, da budemo od onih koji više govore sebi nego drugima, koji više popravljaju sebe nego druge i da nas Gospodar počasti društvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džennetu gdje neće biti besmislenog ružnog govora, gdje će se samo najljepše riječi slušati. Allah na tom putu nas pomozi, budi zadovoljan sa nama. Amin rabbel alamin. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te Gospodaru, pomozi nas na putu dobra. Molimo te Gospodaru, daj da govorimo lijepe riječi. Molimo te Gospodaru, pomozi nas da budemo od onih koji popravljaju stanje u društvu tako što popravljamo sebe. Allahu, nemoj da budemo od onih koji besmislen govor govori i koji ga slušaju. Molimo te Gospodaru, čuvaj nam naša dobra djela, nemoj da pokvarimo svoja dobra djela. Počasti one koji ne čuvaju namaz, da čuvaju namaz redovno. Počasti Gospodaru one koji rade grijehe da se od grijeha udalje. Allahu, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allahu, pomozi nas na putu dobra i budi zadovoljan sa nama. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.